U sklopu projekta Omladinski tim za vanredne situacije koji je osmislilo udruženje Aktilum sprovela bi se edukacija mladih u oblasti vanrednih situacija. Edukovani i stručno obučeni mladi ljudi reagovali bi i direktno pomagali u vanrednim situacijama po pozivu Gradskog štaba za vanredne situacije grada Niša i uprave Kliničkog centra Niš. Edukaciju bi vršila stručna lica licencirana za edukaciju, kako vatrogasna brigada, članovi Rusko-Srpskog humanitarnog centra, imamo par edukatora iz Nemačke, dolaze nam i edukatori iz drugih učesničkih država. Ceo projekat bi se odvijao od januara do decembra 2016. godine. Ono što smatramo jeste da na kraju godine bismo dobili 20 članova tima koji potpisuju ugovor sa gradom da planski reaguju naredne 3 godine. Projekat se odvija selekcijom kandidata, psihološkom i teorijskom obukom i sedmodnevnom praktičnom obukom učesnika u usko vezanim oblastima za vanredne situacije. Što se tiče predloga budžeta, ukupna finansijska vrednost srpskog budžeta je 480.000 dinara. Grad Niš bi podržao ovaj projekat. Naravno, grad Niš već 3 godine za redom sa 3 miliona dinara podržava ne samo organizacije, već i neformalne grupe. Trudimo se da upravo ovakve ideje koje proizilaze iz lokalnog akcionog plana za mlade i strategije za brigu o mladima i finansiramo, i ovakva jedna ideja je stvarno, siguran sam, bit će podržana i od strane komisije. Predviđeni partneri u projektu su grad Niš, opština Bela Palanka, štab za vanredne situacije Niš, Srpsko-ruski humanitarni centar, odsek za omladinu i sport, kajak, kanu klub, gusar, planinari, pajek, Niš, 63. padobranska brigada, vatrogasna brigada Niš i mnogi drugi.